Poštovani gledalci, assalamu alaikum vam želim i svako dobro ovog 22. dana Mubarek mjeseca Ramazana iz vedrih i toplih Vukeljića. Konačno, Allah oblake sa kišom je rastirao u neka mjesta gdje su potrebnija. Ovdje je nama spustio onoliko koliko je nam je bilo potrebno i koliko smo zaslužili te blagodati koja u kiši nama se spušta na zemlju. 19 sati i 18 minuta. Idemo mi unutra, tamo mene čekaju moja djeca. Evo moje djece, evo Muhamede, slobodno kapu skini. Skini kapu da ti nije vruće i jaknu mu skini, ovdje je toplo. Jedan jakni.
Ne da jakne, neka njega. Neka njega. Slušaj, Cijeko. Neka tebe, dedo, neka tebe, dedo, kod djeca. Eto, dedo će bit. Djeca malo hoće. Mino. Eto, neka naše djeci. Poštovani gledaoci, večeras uoči Mubarek iftara. Želim da vam pročitam iz knjige o stvaranju nekoliko kratkih zabilješki koje sam čitao i prije nekoliko dana, a sve u povodu sinoćnjeg zemljotresa koji je pogodio veći dio Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Pa ću ja samo najvažnije ono što sam prošli put čitao, a veže se upravo za zemljotres i za stvaranje zemlje. Zemlja se na vodi ljuljala poput lađe, pa ju je Allah Đelešanhu planinama učvrstio, na šta upućuju riječi uzvišenog. I planine nepomičnim učinio. Sura N. Nazijat 32. ajet. I planine stubovima. N. Nebe 7. ajet. On je po zemlji nepomična brda pobacao da vas ona ne potresu. Sura En Nahl 15. ajet. Potom je Allah Đelešanhu stvorio veliku planinu od zelenog smaragda, koja se zove planina Kaf, i sa njom cijelu zemlju obuhvatio. To je planina kojom se zaklinje Allah Đelešanhu. Kaf, tako mi Kur'ana slavnog. Kaf, prvi kur'anski ajet ove sure. Vehb je rekao: otišao je Zulkarejn na planinu Kaf i oko nje vidio manje planine i upitao je: ko si ti? Ja sam Kaf, odgovorila je. Izvijesti me o ovim planinama oko tebe, reče Zulkarejn. To su moje žile. Kada Allah Đelešanu hoće da potrese zemlju, naredi mi i ja pokrenem žilu od mojih žila, pa se potrese onaj dio zemlje koji je sa tom žilom povezan. Još jednom molim Allah Đelešanu da uvede u džennet djevojku koja je sinoć stradala u potresu zemlje u stocu. Kao što sam danas imao priliku da kažem, djevojka je postila, iftarla se u džami, izmetila oko stavljanja iftara u džami, jaciju klanjala kući, došla i tako od Allaha je ova zemlja se potresla i preselila je na bolji svijet. I molim Allaha Đelešanhu još jednom da je uvede u lijepi džennet i da joj sve da nagrade. Kao što sam ja rekao, večeras su sa mnom naša draga djeca. Govorio sam danas ko je kostur društva, da nisu ni političari, da nisu ni efendije, da nije ni ulema, ni ljekari, ni doktori. Ovo su, poštovani gledaoci, naše generacije koje dolaze. Naše je od danas do sutra, a od ovih ljudi, od ove djece će postati i ljudi, i majke, i ljekari, i učenjaci. I ja molim Allah Đelešanu da izvede. A ovdje ja ovu djecu poznajem, ona su moja komšije, a imam ovdje djece koja su i moji rođaci, od mog brata unučad. I za njih, u stvari za sva znam, da su znam, ali za njih posebno znam da su oni koji postaju. Hađera, dođi ovdje ti. Dođi ti ovdje, ovako ti si mi najsrbeznija. Gdje mi reci koliko godina imaš? 7 godina. Koji, jesi li jedan dan preskočila da nisi postila? Jesi. Koliko? 2 dana samo nisi postila. I cijeli dan možeš da postiš? Da. E, svaka ti čast. Gdje mi reci, u školu si krenula, jel' de? Jesi. Kako učiš? Dobro. Jesu pece sve? Jesu. E, svaka ti čast. Mi ćemo ovako svašta proučiti našim gledaocima. U stvari ne našim gledaocima, nego mi ćemo Allahu Đelešanu, mi Allahu Đelešanu učimo, mi ne učimo narodu. Mi klanjamo u ime sebe, ovaj za sebe, ali Allahu klanjamo. Pa, ne mi reci, ja znam da ti znaš puno sura. Jel de? Bil nam jedno sad proučila. Koje god ti želiš, koje najbolje znaš. Sure. Euh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آفرین، svaka ti čast. Da te Allah Želešanu nagradi sa znanjem, i to imaš ti znanje, Allah je to već nagradio, i Allah uputi čovjeka prije nego što se iz utrobe majkine pojavi na ovome svijetu. I evo, ja imam večeras poklona za vas. Ovo je Jasin, ima i na arapski, ima i na bosanski jezik. Pa da ima proučit, kad okoliš, evo ovako ćemo mi svima podijeliti, evo i mom Ishaku, evo i Ismailu, evo Ibama po jedan. Slobodno, djece ima pa se stide. Oni nisu ovako navikli, ovako nisu morali i sa mnom često pa se ovako djeca stide. Ali se boje ove kape da je skinemo. Se boje kape. E, nećemo da skidati kape. E, daj tamo ovoj Zeničanki. Zeničanki, ona je u kolicima došla na iftar meni. U kolicima. E daj tamo i Muhammedu, evo jedan. Muhammede? Evo jedan, imam ja ovoga, evo jedan Hadži Mustafi. Daj tamo, da ima i on, da ima proučija. Evo i tamo, Lejli jedan dodajte tamo, jedan Lejli. Da ima i učit. Pa evo kad još ko nam dođe da imamo poklont, ovo je moj prijatelj Nedžad Đafić iz Bilalovca, oštampo i tako da... U povodu eto svojih roditelja da se sjete, ovdje ima, piše ime njegovih roditelja. Pa ako prouči, eto, uglavnom Jasin je lijepo proučiti, sve je lijepo učiti. Pa eto, to je meni dao, evo, kaže, pokloni kad ti neko dolazi na iftar. Sad ja gledam koliko je sati, pola je osam, imamo još 17 minuta do iftara. E, sada hoće nam Rabi Jesir proučiti. Neće, sad je zasnao, ko su sad ljudi. Hoće li Muhammed kulhu Allah? Mino. Evo vidite sada, ovako ćemo mi sada. Uči kulhu Allah, hajde Mino. Hajde, nemoj se stidi. Nemoj se stidi. Hajde, prouči. Hajde, Mina, prouči. Mina, što sam ti rekla? Stidi, hajde ti prouči. Bilo šta god vi znate da učite, Allah će vama onaj u Kabul. Vi ste onaj bez grijeha ikakvi i vi niste dužni da u ovim danima, u ovim godinama da postite, ali Allah, to je polako kad se navikavaju. Ko ne posti u vašim godinama? Neće on postiti kad bude 30-40 godina, budite sigurni. Ko je naučio u djetinjstvu da posti, on će postiti dok god mogne sa zdravljem izdržati. Pa eto, da nam ti proučiš nešto. اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. افريم. ايش كان نمونا سما سبحانك بروتشلا. هاي. ستيدي Ađera čerja, aj ti tamo kod brate sjedi. A ovo su troje dvojica braće i sestre. Ishak, Ismail i Ađera, brat i sestra. I oni imaju još dvije sestre. Još dvije sestre, oni poštovani gledalci imaju. Petero, na današnjem vremenu, Petero ima djece i čovjek. Ali hoću sad kroz to djecu šta ću da kažem. Ja sam znanje od ovih ratnih vođa, nisam plaho šta naučio, a nisam do duše imao šta da naučim. Hatvorili mi, ne hatvorili, jer oni imaju jedan drugi kalup šta predavanje drže, ali ja sam od starih učenih ljudi mnogo toga naučio. Pa ću uvijek kažem ono što sam naučio od starih alima. Evo, juče smo bili u Rizvićima, jedno susjedno mjesto, južno od Vukeljića, i imao sam priliku, kao rijetko kad do sada, da poslušam vaz sa hudbe našeg Hadži Ihsana, Efendije Hadži Mejlića.
njegovi i vazovi sličnih imama. Oni se zapamte apsolutno kompletni. Ja bi sada mogao da prepričam njegovu hudbu koju je on vazio. E to su upravo te hudbe kakve su nekada ljudi imami vazili džematlijama i to je ostajalo u ušima. A danas, evo ja kao čovjek obrazovan, otiđem na hudbu, političke se hudbe drže i vidim da to začepi uši kad se u džami o policiji priča. Džamija je mjesto u kojoj se samo Allah veliča, Muhammed alejhi selam, hadisi i o dobroti, ništa politika. I tako da ja ću jednu priču koju sam čuo od jednog velikog alima koji je preselio, rahmet mu duši, a rekao je: žena koja rodi 3 kćerke, da je tokom svog života na dunjaluku približno poštovala Allahove odredbe, zabranjeno, kutarsala se, radila ono što je naređeno, Allah će u džennet bez ikakvih ispitivanja uvesti ženu koja rodi 3 kćerke. A eto, ova njihova majka je rodila 3 kćerke, 2 imaju kući, ona je 3. I sve su, malte ne, isto uče i u Kur'anu, uče dobro u školi i pomažu svojim roditeljima. Ja uvijek, haturli meni, ne haturla djeca iz gradova, oni pa nisu neki ni učenici sa ocjenama. Jer ja sam imao priliku sa gradskom djecom da idem, nisu nešto bili učevni. Sistem bio komunistički, nisu i ni u vjeru upućivali. Pa ću spomenuti jednog nastavnika, a ovako, evo sad se to približava, Mubarek noć, Lejletul Kadr, a tad je samo bilo septembar mjesec. Ja dolazim, tek je bila 27. noć, Lejletul Kadr, i ovdje se kod nas ostane u ibadetu, pogotovo kad je ljetni period, kasno jacija oko 10-11 sati, pa dok se klanja zikir, pa jacija, pa teravija, pa zikir, pa kijam zikir, do 2:30-3 faktički dočeka se sehur narednog dana. Ja u školu dolazim, nisam baš najbolje znao taj predmet, ne želim da kažem ime nastavnika iz Vojnice. I pita on mene, ja sam znao za 100%, pa možda i 30. Kaže, ovo je nedovoljno. Šta si jučer radio? Krompir vadio, septembar bio. Pa šta si sinoć, što nisi sinoć, kaže, ponovio. Rekao, bio sam u tekiji. Jesi bio u tekiji? A on je imao pored prozora onaj lenijar drveni. I uze me za, čini mi se, za ruku desnu, za lijevu ruku me uze, ona je lenija, ruze i po guzci. Sad si to spomenuo i više da nikad mi nisi spomenuo tekiju. Eto, njega nema, pa čak je poslije predrat bio i u islamskoj zajednici, bio na čelu islamske zajednice, pa eto, reću mu ime, Allah, nije grihota to kazat, istinu, hak istinu, Muharem Mukača, nastavnik. Eto, to sam ja doživio, pa se našao ja uvrijeđen, čuo, ja bio u tekiji, Allaha zikr činio, i on mene uzeo onaj drveni linijar i kaže, sad si mi spomenuo tekiju i zikr više nikad. A on bio komunjara. I dođe vrijeme, taj komunjara dođe, bio je, znači neću pogriješiti, bio je predsjednik Međusa islamske zajednice Fonjica, molim te lijepo. Takvi ljuda dolaze da nam islamsku zajednicu vode i ne trebate dozvoliti. Tražite imame u svojim mjestima od ljudi čije morate mu poznavati dedu, komu je bio dedo, komu je bio otac. I takve imame da imate, a ne ovi koji su došli pa kaže, tamo je dobra sada plata, ima 1000-2000, bude i tehvida, zaradi se. Nema od tih para ništa, neka bude svak svima jasno. Ali evo, ostalo nam još 7-8 minuta. Ja ću započeti da proučimo jedan tehvid. Svim, vi nemate, dede su vam žive, ali pradedama, pranama, ovdje isto ove curce imamo mi i one imaju pradede, pranane, Mubarek Ramazane, treba da se sjetimo naših ljudi koji su išle u tekiju i vi idite u tekiju, ja sam vas pozvao, ja ću vas nagraditi što vi idete u tekiju, idite i u džamiju, kad idete i u Busovaču, vi ste iz Busovača, vi ovdje u tekiju, u džamiju, bilo koju, sasvim je to svejedno, samo da pouku. Pa ćemo svim našim umrlim koje je ovdje prisutan da proučimo jedan tehvid i onda ćemo paketče da podijelimo, da označimo vrijeme iftara i da onda
se iftarimo, klanjamo akšam i onda u tekiju. A samo ću prije toga da spomenem, moj veliki prijatelj Jahbab ovdje je bio ljetos u Vukićima prošle godine. Edin Baručija i njegova Hanuma Veda iz Kanade, zatim Emir i Ramiza Vatreš iz Sjedinjenih Američkih Država su meni pomogli da ja vama kupim pakete, da se i njiha onda sjetimo i njihovi roditelja. Evo ja ću prvo proučiti tri put kul huvala, pa ćeš ti kul uzrbi pčelek, kul uzrbi nasi, el plami, jel može? Euzubillahi mineshaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, kul huvallahu ehad, allahu samed, lem jelid velem yulad velem yekullahu kufuven ehad, allahu ekber, bismillahirrahmanirrahim, kul huvallahu ehad, allahu samed, lem jelid velem yulad velem yekullahu kufuven ehad, allahu ekber, bismillahirrahmanirrahim, kul huvallahu ehad, allahu samed, lem jelid velem yulad velem yekullahu kufuven ehad, allahu ekber, allahu ekber, la ilahe illallah, huvallahu ekber, allahu ekber, ve lillah. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر La ilahe illallah, huvallahu ekber, Allahu ekber, ve lillahi l-hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا Allahu ekber, Allahu ekber, lillahi l-hamd. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim. Zalika al-kitabu la rayba fih, hudan lil-muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليهم بربه والمؤمنون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين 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 والحمد لله رب العالمين لله الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد دعاء
Allahu kabuli u oči 23. noći Ramazana. A u posljednjoj trećini Mubarek mjeseca Ramazana počela je objava časnog Kur'ana i većina stručnjaka tvrdi da je to 27. noć. Ali tamo se isto kažu treba tražiti 27. noć. Znači koji badeti i 21. i 23. 25. 27. 29. možda da to bude ta noć. Ali eto, svi tvrde da je to otprilike 27. Ali treba svaku noć u ibadetu provoditi i Allah Đelešanu molit za zdravlje i za sve ostalo. E sada, Muhammed je meni najovdje mlađi. Muhammede, dođi Muhammede, bujrum. Dođi bujrum. Eto, vidi da se on ne stidi. Bujrum, evo. Evo uzmi paket. Evo. Eto ga. E tako. Ponestam. Evo ovoj našoj zeničanki što je došla pa veći na iftar. Bujrum. Eto. I da Allah ukabuli našem Edinu i našu Ramizi i Emiru. E, bujrum. Eto. Bujrum. Evo je mojoj Hađeri. Ona je dva puta učila. Evo i Smajlu. Evo i Ishaku mome paketić. I evo ga 15 minuta. 15 minuta. U stvari ja tačno 15, a imamo mi još 2 minute do iftara. Ja vam želim, djeco, vidiš ti kako djeca su radoznala. Ja vam želim da dobro učite, da poštujete roditelje. Roditelje morate voditi brigu o djeci, vi ste sada mladi, vi pamtite. Eto, ja želim samo da mene upamtite ovdje, ne kao dobrog čovjeka, nego kad ja ne budem živ, da kaže, bio je jedan čovjek je bio ovdje i on je pucao iz topa, a neka od ove djece je govorila, ajmo, Salem ima popa. Ima popa, koja je govorila? Mina govorila. Ima popa. E tako, ona je za top govorila, ima topa, pa eto, i te Jasine proučite kad naučite čitat. Neke od vas vi znate čitat, a ovi koji znaju i arapski, oni svakako iče i čitaju. I da Allah vas nagradi zdravljem, da vam da, pred vam je mladost. Čuvajte zemlju, čuvajte našu vjeru. Namaz nemojte propuštat, kad god možete. Moja mati rahmeti mi je govorila, klanjaj sine dok si mlad, jer je starost velika jad. Evo sad gledam Boga mi na koljenima, pa utrnu noge kad se na zikru dugo vremena ostaje. E hajmo mi sada polako da označimo iftar, a vi svoje paketiće ostavite ovdje. Svi su paketići isti, ne možete zamijeniti sve isto u svakom paketiću, pa ako ih zamijenite nema veze. A idemo mi sada da nam salavate večeras prije onaj topa proučiš, onaj ishak. Idemo mi sada. A ti, Hadžija, ostani ovdje s djecom i iftar ćemo se ovdje. Ya
aperim, aperim, malo ćeš se povući, ovo pošto ti već puno pukne, a nam se dom prošla povući. Poštovani gledalci, molim Allah Dželešanhu da u Kabulu svima nama današnji post. Malo kasnimo sa označavanjem vremena iftara, ali Muhammed Aleyhisselam zaslužuje to da se spomene iz ovog Mubarek mjesta i neka je selam i salavat na našeg Resulullaha. Euzu billahi mine šeitana džim, bismillahirrahmanirrahim. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام.